Mi imamo odmor u Njemačkoj i htjeli smo da izbjegnemo špic sezone. Mogu zamisliti koliko je ljudi ovdje na ljeto. Jer vidim koliko ima hotela okolo, mislim da je sad pravo vrijeme. Nije ni toliko vruće još, a mogu zamisliti koliko postaje toplije na ljeto. Pravo je turističko mjesto, mnogo je ljudi na plaži. Stari grad je baš lijep, a crnogorci nisu baš druželjubivi. Prvi put sam u Crnoj gori. Dopada nam se. Veoma je lijepa zemlja i ljudi su fini i ljubazni. Budva je veoma prijetan grad, interesantan je stari grad i ljudi su ljupki. Yeah, Priroda je zaista sjajna. Budva je prilično udobna i sviđa nam se stari grad. Predivan je. Mislim da ljudi nijesu baš nasmijani, zar ne? Zašto je tako? Morate malo da se našalite da bi se nasmijali. First. Butva prvi put sam u Budvi, veoma je lijepo. Sviđa mi se stari grad i Sveti Stefan.